je da ta država postoji i danas. Tom temom u 2023. godini bavio se engleski Daily Mail, koji je sastavio idealnih 11 bivše Jugoslavije u toj godini. Englezi su u udarnih 11 stavili po 4 Hrvata i Srbina, te po jednog igrača iz Bosne i Hercegovine, Slovenije i Crne Gore. Tako bi na golu bio Jan Oblak, u odbrani Savić, Gvardiol i Milenković. Vezni red bi činili kapiten Modrić, zatim Tadić, Kovačić i Perišić. Ispred njih bi bio Milinković-Savić, dok bi u napadu igrali Vlahović i Džeko. Dakle, formacijski bi to izgledalo kao 3-4-1-2. Bi li moderna Jugoslavija bila svjetski prvak? Stoji u naslovu Daily Maila. Englezi su podsjetili kako je Jugoslavija bila polufinalist svjetskih prvenstava 30. i 62. te dvaput finalist evropskih prvenstava 60. i 68. Hrvatska je pak od svoje samostalnosti osvojila 3 medalje, broncu 98. i 2022. te srebro 2018. Pa se stoga iz Daily Maila s pravom pitaju bi li moderna Jugoslavija bila fudbalska velesila.